السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, uz pomoć i blagoslova uzvišenog Allaha, danas džemat u Holandiji započinje svoju Dželsa Salanu, to je godišnji skup. I poslije mnogo godina uzvišeni Allah me je blagovio da prisustvujem na vašoj Dželsi. Zadnjih nekoliko godina emir iz Holandije me je pitao da dođem na vašu Dželsu, ali rad drugih džematskih obaveza nisam mogla prisustvujem ranije. U svakom slučaju blagoslovi su Allahovi da me je pomogao da budem ovdje danas sa vama. U zadnjih nekoliko godina broj članova džemata u Holandiji se je povećao, bar 1/3 se je povećao. Mnogi ljudi su se doselili iz Pakistana ovdje, a također i neki novi članovi su se pridružili našoj zajednici. U svakom slučaju, svi džemati širom svijeta i ovdje u Holandiji se vidi napredak i širenje, kao i širom svijeta u svim džematima. Štampa literature ovdje možemo da vidimo da je uznapredovala. Novi centri i mesdžidi i džamije se otvaraju. Hazur kaže, ja još nisam vidio džamiju u mjestu Albera, ali mnogi ljudi ovdje hvale da je to prelijepa džamija. Hazur kaže, sljedeće sedmice, ako Bog da, zvanično će da otvori tu džamiju. Tu trenutno ta se džamija koristi, namaz se klanjaju u njoj i druge funkcije, ali eto kao zvanično će biti otvorena, da će Hazur otvoriti džamiju zvanično. Hazur kaže, imati korist od ovih zgrada, od ovih centra, od džamija ili popravljanje džamija. Jedino ćete imati korist od ovih objekata kada ispunite dužnosti i pravila ovih objekata. Svaki Ahmedi koji žive u Holandiji trebaju da analiziraju sebe. Ovo je vrlo važno i trebaju da saznaju koje su to dužnosti i pravila prema džamijama. I koje su dužnosti i pravila našeg bejata kad damo zakletvu obećanom Mesiji alejhissalamu. Hazur kaže, u zadnjih nekoliko godina mnogi Ahmedi su se doselili i naselili ovdje i lokalni džemat naravno se proširio. Zašto su se ovi ljudi doselili iz Pakistana? Zbog toga što Ahmedi u Pakistanu nemaju slobodu religije. I Ahmedi radi religije su mučeni, njihova prava se uzimaju, ljudska prava,
i samo radi toga zato što su prihvatili imama vremena. Oni su prihvatili njega radi predskazanja časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jedino zbog toga su ga prihvatili. Nama nije dozvoljeno da kažemo ime Allahovo, niti da klanjamo namaze. Nama se ovo zabranjuje samo radi toga što smo prihvatili i stupili u bejat, zakletvu, sa najvećim i najpredanijim slugom časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mi smo zastavljeni i da pravimo sastanke u tim mjestima i ne možemo da treniramo svoj narod religiji i učenju religije. Pa ni u svojoj kući ne možemo klanjati namaz prema tom zakonu u Pakistanu. Kada je Kurban Bajram, zabranjeno nam je klati kurban, jer prema pravilu zakona i to nam je zabranjeno. A ovo je sve radi toga što takozvanoj ulemi i njihovim sljedbenicima, ako mi ovo radimo, njihova osjećanja su povrijeđena. I radi ovih uslova mnogi Ahmedi muslimani su se preselili iz Pakistana širom svijeta, da bi imali slobodu religije. Hazur kaže, osim nekoliko ljudi koji su ovdje, mnogi ovdje što sjede, oni su se doselili i dobili su religijsku slobodu, a čak i njihov život se poboljšao u financijskom i u društvenom i u svakom smislu. Onda svaki Ahmedi kojeg je Allah oslobodio te muke i patnje i koji ovdje ima slobodu religije svoje i načina da praktikuje svoju vjeru, treba još više bude zahvalni uzvišenom Allahu. I trebaju da ispunjavaju sva pravila bejata sa obećanim Mesijom alejhiselamom i da žurno i naporno rade na tome. Svoje duhovno i moralno i mentalno stanje, vjersko stanje, trebaju da rade na tome da poboljšaju ga što više. I ne trebaju da budu sretni samo radi toga što su dobili slobodu. I da budu sretni da mogu slobodno da praktikuju svoju vjeru. Ali ako oni ne rade prema naređenjima uzvišenog Allaha i ako u sebi ne prouzrokujemo bogobojazne promjene, da budemo bogobojazni i ne trudimo se da postignemo to i da pokazujemo ljubav prema našem Allahu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, onda koje su koristi ove slobode koju ste dobili? Koje su koristi da dođete na ovu dželsu ili da pravite džamije? Koje su koristi od njih? Istinske koristi mi ćemo da dobijemo samo onda kada ispunimo sve uvjete bejata, zakletve, lojalnosti. Obećani Mesija alejhiselam kada je najavio u vezi Džalsa Salane, ovog godišnjeg skupa, kada je dobio dozvolu od uzvišenog Allaha, i to je najavio poslije dozvole kada je dobio od uzvišenog Ahada pravi ove skupove, on je započeo ove godišnje sastanke da bi promjena u nama se desila. Da mi uvijek izaberemo našu religiju, našu vjeru iznad ovog svijeta i ovo svjetskih želja. I da imamo puno razumijevanje u vezi naše vjere. A ljubav prema uzvišenom Allahu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem treba da se ulije i uđe u naše srce. Naše duhovno stanje, naše moralno, naše intelektualno stanje treba da se popravi. Obećani Mesija alejhiselam objašnjavajući
Džalsa Salane kaže, davajući savjet ljudima koji su se pridružili i dali bejat, zakletvu njemu, on kaže, svi vi koji ste dali bejat, zakletvu, treba da vam bude vrlo jasno. Prava svrha vašeg davanja bejata, zakletve, jeste u tome da ljubav prema ovom svijetu, dunjaluku, se ugasi u vama. A ljubav prema uzvišenom Allahu i časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem treba da bude najvažnija u našim srcima. I trebamo da budemo takvi da ovaj naš put prema ahiretu ne bude pretežak za nas. Ovdje vidimo jasno da je obećani Mesija alejhi selam rekao, kada date i prihvatite mene, date mi zakletvu, nemojte da to budu samo vaše riječi. Budite oni ljudi koji su predani svojoj vjeri. A vaša predanost može jedino biti postignuta kada vaša ljubav prema uzvišenom Allahu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je veća od bilo išta na ovom svijetu. I zato u set uvjeta bejata obećani Mesija je stavio da šta je god uzvišeni Allah naredio i šta god je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, to trebaju da budu naši uvjeti i naš put. I prema ovome mi trebamo iz toga da crpimo našu uputu. To je naša uputa. I onda će istinski Božja ljubav biti u našim srcima. I ove dželse, svrha ovih dželsi jeste da godišnje mi se podsjetimo koja je svrha našeg prihvatanja obećanog Mesije. Ovo nije obična stvar. Znači, ljubav prema dunjaluku, prema ovom svijetu treba da napusti naše srce, a ljubav prema Allahu treba da obuzme naše srce. Ovo traži dosta truda i kada mi damo zakletvu, bejat, onda ovaj trud se mora uraditi da bi ovo postigli. Poslove, biznise koje radimo u svakodnevnici, mi moramo naše namaze staviti iznad toga. Znači, prvo dolazi dužnosti prema uzvišenom Allahu, pa onda ove druge svjetske dužnosti. I što nas god zaustavlja da budemo bliži svome gospodaru, mi moramo to da napustimo. Ako nas naš posao, naši biznisi, trgovina, šta god nas zaustavlja da ispunimo naše dužnosti prema uzvišenom Allahu dželešanuhu, onda da bi ostali u ovoj zajednici obećanog Mesija alejhi selama, mi moramo to da popravimo i da zamijenimo šta je na prvom mjestu. Slično ego, ovo svjetska zamišljanja da smo mi važni, neka sebična mišljenja važnosti o sebi, ako nas ovo zaustavlja da ispunjavamo dužnosti pred svome uzvišenom Allahu, onda također ovo moramo da napustimo. A također budite svjesni da nas je uzvišeni Allah, da nam je On naredio da ispunjavamo dužnosti prema njegovim stvorenjima. I znači, ako mi ovo ne ispunjavamo, onda svrha našeg dolaska u ovu zajednicu obećanog Mesije nije ispunjena. Onda je on također spomenuo ljubav prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ako naša ljubav prema časnom poslaniku nije iznad svega ovoga na dunjaluku, onda mi nismo postigli svoj cilj. Jer da bi koračali prema uzvišenom Allahu dželešanhu, jedino možemo to raditi preko učenja časnog poslanika i ljubavi prema njemu. Da radimo ono što je on naredio i također da pratimo njegov sunnet. Jedino tada možemo da stignemo do uzvišenog Allaha. Jedino tada možemo postići da naše dove budu odgovorene od uzvišenog Allaha i da naš ahiret bude dobar. Jedino preko časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Obećani Mesija alejhi selam
kaže, vidite, uzvišeni Allah dželešanu kaže u časnom Kur'anu: Kul in kuntum tuhibunallaha fati'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurur rahim. Ti reci, ako volite Allaha, slijedite mene, Allah će vas voljeti i oprostiti vam vaše grijehe. Allah najviše prašta i milostiv je. Znači, uzvišeni Allah će nas voliti kad mi pratimo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegov sunnet i kada radimo prema njegovim naređenjima. Obećani Mesija alejhi selam kaže da bi postali voljeni uzvišenom Allahu, onda poslušnost časnog poslaniku sallallahu alejhi ve sellem morate praktikovati i raditi. Nema drugi put da postanete voljena osoba Allahova. Svrha čovjeka je da traga za tim jednim gospodarom. To je jedina svrha. Znači da tražimo i da tragamo za tim jednim gospodarom, jednim Allahom. Znači on je apsolutno jedan i nikada ne možemo da mu pripišemo druga ili partnera. Znači što dalje se kloniti od toga, u bilo kojem smislu da pripišemo partnera uzvišenom Allahu i da pratimo one koji vole uzvišenog Allaha. Obećani Mesija alejhi selam kaže, bez praćenja puta koji je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam ostavio, nema drugog puta s kojim ćemo postići zadovoljstvo i doći do uzvišenog Allaha. On kaže, mi imamo jednog poslanika, jedan Kur'an koji je objavljen našem časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I kad budemo pratili Kur'an i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zasigurno ćemo doći do uzvišenog Allaha. I zapamtite, praćenjem učenja časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao što je obavljanje namaza, post i tako dalje, znači praćenje naređenja. Osim ovih stvari, ne postoji drugi put ni način da dobijemo blagoslove uzvišenog Allaha. Znači, esencionalno je da volimo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da pratimo njegove naređenja i sunnet, i to je naš put. I obećani Mesija alejhi selam kaže, ako ne posjedujete taj put, onda davati meni zakletvu, bejat, je sasvim nepotrebno i sasvim beskorisno za vas. Također da dolazite na ove skupove je također beskorisno za vas. On kaže, ja volim ovog voljenog od uzvišenog Allaha, misleći na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ako hoćete da budete u mojoj zajednici, onda zasigurno morate da volite moga voljenog. On kaže, kad volite mog voljenog, to jeste časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda u vama će se desiti nešto što će vas odvojiti od dunjaluka. I svako vaše djelo će biti radi uzvišenog Allaha i radi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Vama nije zabranjeno da vi radite i da stječete imetak. Ashabi Božjeg poslanika su imali svoje biznise, poslove, firme, bili su vrlo bogati, ali njihova ljubav prema Allahu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je bila iznad svega. Uvijek su bili zabrinuti da ispune svoje dužnosti prema uzvišenom Allahu, a također da slijede sva naređenja časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I oni su uvijek se trudili da ne razočaraju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazur kaže, ja često govorim u vezi ovih ashaba i njihovih života, koliko su oni voljeli časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni su uvijek bili zabrinuti
za časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da nikada ne bi trebali ništa da urade što bi razočaralo njihovog voljenog časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazur kaže, ovakvo mišljenje treba da bude prisutno među nama uvijek. Iznad svih dunjalučkih obaveza i svega, naša ljubav prema uzvišenom Allahu i njegovom poslaniku treba da bude veća, jača i uvijek u našim srcima. I mi uvijek moramo da se ophodimo i radimo prema naređenjima uzvišenog Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I naše duhovno stanje će se popraviti i također ova džalsa treba da donese promjenu u našem duhovnom stanju. I to je sad zašto se mi skupljamo ovdje za 3 dana radi ovoga. I znači ovo uvijek držite na umu zašto ste ovdje 3 dana. I trebamo uvijek da razmišljamo zašto smo se mi ovdje sastali ova 3 dana. A to jeste da mi moramo uzeti koristi u duhovnom smislu od ovog sastanka. I da popravimo naš praktični primjer mora se popraviti također svi naši nedostaci trebamo da nastojimo da ih popravimo. I trebamo da popravimo naše namaze. Ako ovo nije razmišljanje u vezi dželse, onda dolazak ovdje je beskoristan za nas. Razum stjeva da ova 3 dana budu kao neki kamp za treniranje. I sve te nedostatke koje osoba nekad radi u svom životu i to, ovo bi nam trebalo da pomogne da mi uklonimo iz svog života. Obećani Mesija alejhi salam dok je govorio o koristima džalse, on kaže, svi oni koji smatraju sebe prijateljem, Allahovim prijateljem, trebaju da dođu na ovaj skup, jer na njemu će da se spominju riječi i takvi komentari iz naše vjerskog učenja koji će da povećaju vjeru tih ljudi koji su prisutni tu i njihovo razumijevanje religije. Znači, svrha dželse jeste da povećamo našu vjeru i bogobojaznost i da dobijemo puno razumijevanje i vjeru u Allaha. Obećani Mesija također spominje da ovo nije neki skup gdje mi se zabavljamo. Znači, da li to bila žena, čovjek, dijete, obratite pažnju na ove riječi. Da vaša vjera, vaše uvjerenje, vaša praksa treba da se poveća dolaskom na ovu dželsu. I da vaša ljubav prema Allahu i njegovom poslaniku se poveća. I kad ovo uradite, jedino ćete tada povećati svoju ljubav prema Allahu. I znači kad držimo visoko status časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jedino tada mi ćemo dobiti taj status visokog vjerovanja. A kako ovo postići? To jeste kad mi imamo totalno razumijevanje naše vjere. Jedino tada ćemo zavoljeti i pratiti i biti pobožni. Hazur kaže, ne smijemo misliti da smo ovdje došli samo radi neke zabave, da se vidimo, da se jednostavno provodimo vrijeme jedni sa drugima. Ako je tako mišljenje, kao što sam već spomenuo, onda je naš dolazak ovdje beskoristan. Obećani Mesija alejhi salam spominje o radnji dobrih dijela i on kaže da mi imamo dužnosti prema uzvišenom Allahu, a također dužnosti prema čovječanstvu. On kaže, sva dobra djela trebamo da radimo radi toga da bi Allah bio zadovoljan sa nama. Znači, kad radimo dobra djela, ne trebamo da imamo na umu, ako ja ovo uradim, onda ću ja dobiti nešto drugo za to. Prava filozofija od uzvišenog Allaha prema ovim dobrim djelima jeste u tome da ih mi radimo jednostavno radi uzvišenog Allaha. Da ako mi volimo uzvišenog Allaha, da ćemo onda mi da pratimo njegova naređenja bez ikakvih uvjeta ili nade od nagradi toj. Znači, obanje naši obožavanja, namaza i dobrih dijela
ne trebamo da to radimo samo radi toga što uzvišeni Allah će nas dati nešto u zamjenu. Tačno je da uzvišeni Allah nikada ne ostavlja nijedno djelo da nas ne nagradi za njega, ali šta istinska vjera traži od nas jeste da mi ne bi trebali ni ta dobra djela da radimo i da onda zahtijevamo nama nešto dobro bude. Mi to moramo da radimo prvo zato što je to naređenje od uzvišenog Allaha. On kaže da je naša vjera kompletna kada mi totalno iz svog razuma, uma, mišljenja mislimo na to, ako ja ovo uradim, ovo ću dobiti ili da dobijem u tom smislu. Mi moramo da radimo ono što je Allah naredio. Ako razmišljamo samo na toga da ćemo dobiti nešto, onda naša vjera nije kompletna. On opet ponavlja da jeste, to je istina da Allah dželešanu nikada neće da zanemari vaše dobro djelo. U časnom Kur'anu Allah kaže, zaista oni koji vjeruju i čine dobra djela, mi ne gubimo nagradu onih koji čine dobra djela. Znači to je Allah dželešanu obećao u časnom Kur'anu. Vaša dobra djela, nagrada za to će da bude data od njega. Ali mi ne trebamo da samo mislimo na tu nagradu kad ih radimo. Već trebamo da radimo dobra djela zato što je to Allah naredio nama. Znači istinska vjerovanje je u tome da mi radimo ova dobra djela i ne mislimo na nagradu za njih. I znači mi trebamo da pomažemo drugim ljudima, da radimo za njih, ali u smislu da jedino to radimo to što nam je to Allah naredio. Znači, ne gledamo ni na kakvu nagradu, nadoknadu od bilo koga, jednostavno slijedimo sunnet časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i naređenja naše vjere. Da mi dobili i kakvu nagradu od tih ljudi, kad radimo dobro za njih ili ne, to nas ne interesuje. A zasigurno Allah će da vas nagradi za ta dobra djela. I kada Allah će to da uradi za nas i on nam je to obećao, onda mi trebamo sa punom srećom, sa velikim trudom da izvršavamo ova naređenja uzvišenog Allaha. A trebamo da se čuvamo i da se klonimo svega onoga što nam je uzvišen Allah naredio da se od toga čuvamo i držimo što dalje. Hazur kaže kada se doselimo u ove razvijene zemlje i počnemo tu da živimo, neki ljudi počnu da rade vrlo loše stvari koje su zabranjene. Mi trebamo dobro da pazimo na kako se ponašamo i šta radimo. Nekada kada ljudi steknu i snađu se i postanu imućni, oni zaborave na svoj život prije koji im je bio težak. I oni se totalno predaju tom dunjalučkom radu i kažu ako mi to ne uradimo dobit ćemo veliki gubitak. Ali uzvišeni Allah nam je rekao da je on naš opskrbljivač, da on daje. Ovo vidimo u ovo svjetskim ljudima koji su predani na dunjalučke poslove i to da oni zanemare uzvišenog Allaha da ne bi ovamo na poslu ili u biznisu nešto izgubili. Nažalost, Hazur kaže i neki od nas možemo da vidimo da oni propuštaju svoje namaze radi posla. Kada je vrijeme namaza, ako imaju posao ili nešto, oni ostave svoj namaz da bi to radili. Nekada oni naklanjaju te ili sastave te namaze, a nekada i zaborave totalno na njih. Ali ovo svjetske stvari ne ostavljaju i zaboravljaju. Mi moramo da se čuvamo ovakve prakse. Ili nekad tako brzo klanjaju kao samo da ispune taj farz, tu dužnost i to je to. Kao što sam rekao, ovo nije istinska ljubav prema Allahu. Ovo je samo dokaz ljubavi prema ovom svijetu, a ne prema Allahu. Ako vas je obećani Mesih alejhi selam savjetovao da ispunite
dužnosti prema tom bejatu, toj zakletvi koju ste uzeli sa njim, onda to trebate da uradite. Obećani Mesija alejhi selam nam je rekao: dobro shvatite i razumite da obožavanje uzvišenog Allaha je najvažnija dužnost. Znači, obožavaj uzvišenog Allaha, ali ne samo iz toga zato što je naređenje i da vi to izvršite na bilo koji način. To radite sa velikom predanošću i ljubavi prema uzvišenom Allahu. Onda, kad imate iskrenu i pravu ljubav za uzvišenog Allaha, onda ćete zaista obožavati kako treba, a dunjaluk će da postane nevažan. I tako ćete onda istinito i ispravno da pažete ljubav prema Allahu iznad ovog svijeta. Onda će uzvišeni Allah da podari blagoslove koje vi niste mogli ni da zamislite. Uzvišeni Allah kaže: osoba koja je bogobojazna i ima strah od uzvišenog Allaha, ta osoba, toj osobi uzvišeni Allah će da ukloni poteškoće i to će da uradi na način i da blagoslove na koje se nikad ne bi nadao. Obećani Mesija alejhi selam kaže: bogobojaznost je najvažnija stvar i Allah bogobojaznim ljudima njima je uvijek na pomoći i ne da oni propadnu. I Allah ne stavlja te ljude da oni prose od drugih ljudi. On kaže: ja iskreno vjerujem ako osoba voli Allaha i osoba je bogobojazna, da Allah će 7 generacija posle njega da blagoslovi i da za njih da im opskrbu. Osim ako ta osoba nešto uradi, da jednostavno uzme sam sebi te blagoslove. Nasupno, uzvišeni Allah se brine za 7 generacija njegovog potomstva poslije. Osoba treba da sve baci u vatru osim jedne stvari, a to je ljubav prema uzvišenom Allahu. Jedini put, jedini način, jedini izvor je tu za nas. A to jeste da dobijete ljubav uzvišenog Allaha. A taj izvor je ljubav prema uzvišenom Allahu i njegova ljubav prema nama. Ovo je istina. Osoba koja je kompletno predana uzvišenom Allahu, onda uzvišeni Allah postaje njegov. On onda kaže: vi postajete takvi da budete primaoci blagoslova i milosti uzvišenog Allaha. Neki ljudi što stare više žele što više da ovo svjetskih stvari prikupe. Kada osoba misli da mi Bog podari dugi i zdrav život i da uživa u ovim svjetskim stvarima, kao što je hrana, ugodan život, spavanje. Obećani Mesija kaže: koja je svrha toga? Ili koja je korist od ovakvog života? Ako Allah nije dio svega ovoga, koja je onda korist od ovakvog života? Znači, svrha ovog čovjeka je da uživa u dobrom hrani, jelu i tako dalje, da boravi sa svojom djecom, ženom, da ima imanja, konje. I sve ovo postaje njihov glavni cilj. I ovo se sve radi samo radi sopstvene koristi. Ovakvi ljudi nisu istinske sluge Allahove. Oni ne vole Allaha i ne obožavaju ga. I ne možemo ih zvati istinskim pratiocima Allaha. Oni samo prate svoj ego i svoje želje. Oni samo misle koliko imanja da imaju, kuće, auta i tako dalje. Hazur kaže: u starijim danima konji su se davali kao primjer, a sada možemo da damo primjer automobila. Sada ljudi žele da imaju vrlo dobra auta. U redu je, ako nas je Allah blagoslovio s ovim, mi možemo da imamo korist od svega ovoga. Ali da dobijemo ovo, to nije naš cilj. Da postignemo, da imamo. Ali ako ovo postaje cilj za osobu, možemo reći da oni obožavaju ove stvari, a ne Allaha. I ovakvi ljudi se ne nazivaju iskrenim obožavaocima Allaha. I znači te osobe su napravili da je njihov cilj sve ove stvari na dunjaku. Ali uzvišeni Allah je
nama spomenuo koji je glavni cilj ljudi. Kao što je uzvišeni Allah spomenuo u Kur'anu وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. A ja nisam stvorio džinove i ljude osim da mene obožavaju. I on kaže, uzvišeni Allah je definitivno odlučio o ovome. I vrlo jasno da jedino obožavanje uzvišenog Allaha je naš najvažniji cilj. Jedino radi ovoga smo stvoreni. A šta ljudi rade? Totalno nasuprot ovom naređenju. Umjesto ovog cilja, oni imaju svoje druge svrhe i ciljeve života. I znači šta oni rade? Umjesto da njihova želja bude Allah, njihova je želja za ovim svijetom. Mi trebamo da se bojimo ovakvih stvari. Da budemo zabrinuti kako da ispunimo svrhu našeg stvaranja. Znači naš cilj nije ovaj život. I naš trud ne treba da bude samo da bi ovo svjetske stvari mi prikupili i postigli. Ali najvažniji cilj našeg života i svi sav naš trud i rad treba da bude prema tome da postignemo blagoslove uzvišenog Allaha kroz naš bejat, našu zakletvu i da ispunimo naše dužnosti prema obožavanju uzvišenog Allaha. Naš nijet, naše želje ne trebaju da budu različite od ovoga što nam je savjetovao obećani Mesija alejhi selam. Mi moramo da prepoznajemo Allaha koji je naš stvoritelj. I moramo da ispunimo svrhu našeg stvaranja. A u ovom vremenu uzvišeni Allah je poslao obećanog Mesiju alejhi selama. I trebamo da ispunimo svrhu ovoga. Obećani Mesija alejhi selam kaže, ja sam poslan da učvrstim vjeru ljudi i da dokažem postojanje uzvišenog Allaha ljudima. Jer stanje prijašnjih nacija je totalno drugačije. Oni smatraju budući život da je kao fantazija. I oni smatraju to da je to samo spomenuto, ali da to nije realnost. Mi možemo da vidimo iz ljudi koliko su oni privezani za ovaj svijet, koliko vjeruju, koliko su se predali ovom svijetu. To nije, njihovo predanje nije prema uzvišenom Allahu i vjera prema njemu. Oni nekad govore nešto drugačije, ali u njihovom srcu ljubav prema ovom svijetu je veća. I ovo pokazuju i svojim djelima. On kaže kada je ljubav prema Allahu u jevrejskom narodu se smanjila, Allah je poslao Mesiju da bi povećao tu ljubav. On kaže ovo isto stanje u moje vrijeme. On kaže ja sam poslan da ljubav prema uzvišenom Allahu poveća se u srcima ljudi. I naša je dužnost da bi ispunili bejat zakletvu obećanom Mesiji, da povećamo ljubav prema uzvišenom Allahu i njegovom jedinstvu i da zaboravimo ljubav prema dunjaluku, a povećamo ljubav prema uzvišenom Allahu i širimo je drugima. I sa našim pobožnim promjenama trebamo da dovedemo cijelo čovječanstvo blizu Allaha. Sada svijet negira Allahovo postojanje. Iske godine veliki broj ljudi postaju ateisti i napuštaju religiju. U kršćanstvu i drugim religijama također i muslimani ovo rade. Onda kad ovi ljudi negiraju postojanje Allaha, onda mi kada postignemo ljubav prema Allahu u našim srcima, mi možemo da govorimo ovim ljudima koji su daleko od njega o njegovom postojanju. Jedino tada ćemo ispuniti svrhu ove džalse. Jedino tada ćemo ispuniti naš bejat, zakletvu koju smo dali obećanom Mesiji alejhi selamu.
među svojim prijateljima, svojom porodicom, potomstvom svojim stvoriti u njihovim srcima ljubav prema uzvišenom Allahu i časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I moramo uložiti dosta truda za ovo. I kao što sam rekao, moramo reći čovječanstvu o postojanju uzvišenog Allaha. Kada uđemo u bejat obećanog Mesija alejhi selama i damo mu zakletvu, mi moramo da nastavimo rad u njegovoj misiji i da je širimo dalje i dalje. To su naše dužnosti. Da nas uzvišeni Allah pomogne da ovo radimo. Ova 3 dana dželse pokušajte da podignete standarde svoga obožavanja, svojih namaza. I onda neka to postane svakodnevnica vaša. Mi moramo provodimo svoje dane u povećavanju ljubavi prema uzvišenom Allahu. A ljubav prema ovosvjetskim željama i ovom svijetu, to ne treba da bude dominantno u našim životima. I zapamtite, ove stvari se ne mogu postići bez blagoslova uzvišenog Allaha. I da bi postigli blagoslove uzvišenog Allaha, velika je potreba da mu se molimo, da nam uzvišeni Allah pomogne da ovo i radimo. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر